povijest neobičnih ljudskih sposobnosti bilježi mnoge pojedince s neobičnim sposobnostima. Svi ti fenomeni, od telepatije do telekineze, od prekognicije do remote viewinga, oduvijek su bili izvan granica prihvaćenog, a sa vremenom su i njihovi akteri nestali u sve dalje prošlosti neumitnim prolaskom vremena. Jedan od tih ljudi koji je postao puno poznatiji nakon smrti jest Talijan Gustavo Adolfo Roll, koji je umro 1994. u 91. godini. Gustavo Adolfo Roll bio je slikar, ali i čovjek iza kojeg je ostalo mnoštvo svjedočanstava o njegovim parapsihološkim sposobnostima. Samo Zatan tijekom života poznat je postao nakon smrti. Teško je u povijesti parapsiholoških fenomena sjetiti se čovjeka zapamćenog ne po jednoj neobičnoj sposobnosti, već po čitavom nizu neobičnih fenomena. Takav je bio Gustavo Roll, koji je tvrdio da su te sposobnosti urođene svakom čovjeku. Zato ćemo se s njime sresti ovdje, na rubu znanosti. Dobro večer. Nikola Duper je snimatelj, montažer i redatelj, što je bitno za večerašnju priču, jer upravo ćemo gledati i kadrove koje on snima za potrebe filma o teme o kojoj danas pričamo, a moramo reći to da su Nikoli misteriji i hobi. Dobro večer. Dobro večer. Već smo po pitanju tih vaših hobija se družili ovdje u emisiji O krugovima u žitu, bit će toga još. Danas pričamo o jednom čovjeku koji je zapravo u određenim područjima nevjerojatno poznat, svakako jedinstven, ali zapravo široj javnosti nije toliko poznati i on sam u sebi utjelovljuje određenu priču koja možda bi spadala u nekakvu granicu parapsihologije, ako se uopće mogu takve stvari stavljati u prave nazive. Pa eto, današnja tema je Gustavo Adolfo Roll. Čovjek koji je u Italiji poznat i kod nas baš i nije toliko. Tko je on bio i zapravo po čemu je to zaslužio časno mjesto da se njemu priča u emisiji Na rubu znanosti? Gustavo Roll je bio, možemo ga definirati na dva načina, onako kako je on sebe volio definirati. On je sebe volio definirati kao slikara i glazbenika. On se smatrao slikarom i glazbenikom i zaista bio jako dobar slikar i uspješan, iako nikada nije proizveo previše tih djela, negdje između 100-150, ne zna se točan broj. A bio isto tako dobar glazbenik, svirao je violinu i glasovir. Druga definicija ljudi oko njega, on je bio doslovce čudesan čovjek. To je bio čovjek, ja ne znam da je ikada na svijetu postojao čovjek koji je imao ono što je on sam definirao mogućnosti. On je to zvao mogućnostima koje je imao Gustavo Roll. Te njegove mogućnosti su zaista bile čudesne. To je bilo doslovce na granici ludila za sve one ljudi koji su tome prisustvovali. Bio je iz imućne torinske obitelji, rođen je u Torinu 1903. godine i njegov otac je bio osnivač čuvene italijanske banke, Banco Commerciale Italiano, tako da je on prvih 10 godina svoga života proveo po poslovnicama te banke u raznim gradovima Europe. Dakle, bio je iz imućne obitelji i završio je, neko kaže, dva fakulteta, neko tri. Svakako završio je pravo i završio je kliničku biologiju. Dakle, bio je izuzetno obrazovan čovjek, bio je izuzetno visokih krugova, dakle, bio je vrlo galantan, uvijek elegantno obučen, fantastičnih manira, osim u nekim situacijama, kao što ćemo vidjeti kasnije. Koje su to zahtijevale? Koje su to iz nekih razloga zahtijevale prema njegovom mišljenju. Tako da, njega je teško definirati zato što on nije želio da ga se definira ni kao maga, niti kao iluzionistu, niti kao parapsihologa, niti... Makar u njegovom slučaju možemo pričati o rasponu fenomena koje bismo mogli definirati kao takve. Tako. Efekti telekineze, efekti telepatije, efekti jasno vidjelaštva, pa i iscjeliteljstva. Znači cijeli raspon tih takozvanih paranormalnih fenomena. Tako, za razliku od drugih ljudi koji su imali slične sposobnosti, on ih je imao skoro pa sve. Mi smo znali za druge ljude, recimo Uri Geller, jer on je savijao žličice i tako dalje, imao neke druge sposobnosti. Gustavo Roll je imao doslovce sve. Njegov jedan rođak koji dan danas vodi tu njegovu stranicu gustavoroll.com ili org, nije bitno,
On kaže da ih je nabrojio 50. Kako ste vi došli do interesa za njega i na kraju krajeva to je rezultiralo i ovim insertima koje ćemo uskoro vidjeti, vašim intervjuima sa raznim ljudima koji su poznavali rola? Pa došao sam do njega zato što taj moj hobi koji me prati od ranog djetinjstva o misterijama, uvijek sam bio opčinjen sa misterijama i to me uvijek pratilo i na nekakav način sam uvijek dolazio u kontakt s ljudima koji su mi mogli zadovoljavati tu moju potrebu da istražujem misterije. Tako da recimo jedan od mojih najbližih prijatelja u Italiji, vlasnik italijanskog izdanja Nexusa. I onda naravno preko njega cijela ta ekipa i između ostalih moja draga, nažalost pokojna prijateljica Giuditta Dembek, koja je bila New Age guru talijanske. Ona je bila prava svećenica New Age-a, inače književnica, novinarka i osoba koja je se družila i upoznala jako puno ljudi s toga miljeja, tako da mi je de facto sve bilo prisutno. I naravno u tom druženju sa Giuditom, koje je počelo pozivima na neke njezine konferencije gdje sam ja govorio o nekim misterijima, pa čak i recimo o Nikoli Tesli, koji je isto dio tako mog nekakvog istraživanja, koji je fascinantan kao čovjek, to znamo, ali manje više sve o njemu. Tako sam se upoznao i sprijateljio sa Giuditom i ona me prvi put upoznala sa rolom i pozvala me u Torino da snimimo neke intervjue, dakle sa ljudima koji su imali direktni kontakt, kao što je Giuditta bila njegova prijateljica dugi niz godina, preko 20 godina, i tu sam snimio nekoliko razgovora koje ćemo danas čuti u ovim isječcima. Pa evo jednog možemo već sada, kad već spominjete tu gospođu Giuditta Dembek, pa poslušamo što i kako su nekakva iskustva, neka od onih koji ćemo danas čuti, bit će ih još, po pitanju tog neobičnog čovjeka, Gustava Rola. Tutta la mia storia con Rola è cominciata nella mia giovinezza, nella mia primissima giovinezza, quando avevo 25 anni ed ero una giornalista d'assalto, di quelle che desidera l'articolo per la prima pagina. E avevo detto al direttore che sarei andata a intervistare Rola. Lui, conoscendo bene Rola, ha detto: benissimo, vai pure, ti lascio la prima pagina. Ho telefonato a Rol, sapendo che molte volte neanche avrebbe risposto al telefono. Rol invece mi ha risposto subito, appena gli ho detto sono una giornalista della Gazzetta del Popolo. Lui testualmente mi ha detto: senti bene ragazza, prenditi ben guardia dallo scrivere anche una sola delle parole che ci stiamo dicendo. Come giornalista io non ho niente da dirti. Come persona, sì. Mi stava offrendo una chance. Come giornalista non gli interessavo, ma come persona sì. Certo, come persona conoscere Rol, incontrare Rol, lui il mostro sacro che non si concede a nessuno. Senz'altro, ho detto, le prometto che non tradirò mai la sua fiducia, che non scriverò mai nulla che lei non desidera, sono a sua disposizione. Per molto tempo ci siamo sentiti soltanto telefonicamente, poi ha deciso che era arrivato il momento di incontrarci. Io ricordo di non aver dormito tutta la notte all'idea di incontrare lui. Ricordo che mi sono vestita tutta di bianco, perché mi sembrava che quella fosse la cosa giusta. E ricordo quando lui mi ha aperto la porta, quando sono stata a casa sua. Mi ha aperto la porta, io gli ho dato la mano e lui, in modo molto cavalleresco, mi ha girato la mano, mi ha fatto il baciamano e poi mi ha presa e mi ha spostata contro una parete. Mi ha osservata e mi fa: sì, è una bellissima aura. Sono contenta di averti conosciuta, ti stavo aspettando. Però, ragazza mia, adesso di corsa dal medico. E ho detto: ma come di corsa dal medico? Ho pensato, io sto benissimo. Mi ha lasciata lì nell'ingresso e si è avvicinato al telefono. E ha fatto il numero del suo medico privato, il dottor Gaito. E mentre lui faceva questo numero, ho pensato, attenzione, ho pensato: ma guarda te che io mi sono affannata tanto e questo invece è un vecchio matto. Lui si gira verso di me come se fosse stato punto da uno spillone e mi dice: e io non sono matto. Ricordati che da questa telefonata dipende la tua vita, cosa faccio? E io mi sono ricordata chi era lui. No, no, la prego, telefoni pure. Sono andata dal suo medico, il quale mi ha esaminata, mi ha guardata, mi ha fatto tutti i tipi di esami, fa: per me lei è sana come un pesce, ma io so chi è lui. Se lui aveva così fretta e così paura, c'è un motivo che noi non conosciamo. In effetti io non avevo niente. Però, mi ha detto il dottore, lei ha una predisposizione all'infarto o alla trombosi. Preso atto di questo, il dottor Gaito mi fa: vede,
potrebbe arrivarle fra 30 anni o domani mattina. Non possiamo saperlo. E mi è arrivato praticamente 15 anni dopo. Jedan od prelomnih trenutaka, često to tako bude, da smrt bude nečiji prelomni trenutak, ne samo vlastita smrt, nego i smrt bližnjih ljudi. Pa prije nego što ispričamo još nekoliko zanimljivih čuda i događaja, što se događalo po pitanju smrti unutar obitelji kod Gustava Rola i kako to utjecalo na njegovo zapravo uopće djelovanje? Pa to je povezano direktno s ovim svjedočanstvom Đudite, koja kaže da je on pred njihovom prvim susretom rekao da ima potrebu odmah se pregledati. Je li? I zaista to što je taj liječnik njoj rekao, to se njoj dogodilo nakon 15 godina. Igrom slučaja, zapravo ona smatra da to nije bila igra slučaja, nego da je upravo taj šok zbog smrti supruge Rola je njega bacio u jednu duboku depresiju koja je trajala duže vremena i upravo u tom trenutku se događa ta teška ishemija u njenoj kralježnici koja će od nje napraviti invalid, odnosno nepokretnu osobu. I to je trajalo neko vrijeme i ona je po mišljenjima svih liječnika trebala ostati nepokretna, ali ipak se to nije dogodilo, ona se uspjela iz toga izvući čim se Rol oporavio, tako da je ona cijeli život smatrala da je on za to odgovoran. A ispričajte nam nekoliko još ovako situacija, čuda, nekih događaja da malo nekako doživimo tog čovjeka. Šta je to toliko začuđivalo ljude, mislim? Biće jasno što. On se igrao. Primjerice neki događaj koji ste možda istaknuli. Đudita recimo doživjela, ona to priča isto tako u tom intervju, to nije dio ovih naših priloga, ali imam taj, to nije jedno svjedočanstvo. Dakle, bili su u njegovom stanu, gdje se ona često s njim družila kao i drugi ljudi, prijatelji. Ona je sjedala na podu na tepihu, on je bio na kauču i bilo je to još par ljudi. I on je upravo napravio njegovo zadnje djelo, jedan u sliku, i pita njih kako on se sviđa ovo moje zadnje djelo. I oni kažu, ono, super, prekrasno, zaista je bio odličan slikar. A kaže, ti Đudita, što kaže? Pa kaže, divna ti je slika kao i sve ostale, ali kaže, ti znaš da ja volim stabla, ja volim prirodu i tako dalje. I u tom trenutku ta slika je bila naslonjena na zid, na podu, nije visila na zidu. Ja? I on samo ovako rukom počne kretati prema toj slici i na toj slici se pojavi stablo. I kaže, Đudita, je li to bolje? Da, kaže, super, ali ti znaš da ja volim cvijeće. A voliš cvijeće? Nikad zadovoljni ljudi. Nikad zadovoljni ljudi, da. A on kaže, hoćeš cvijeće, jel? I onda je samo ovako prema slici radio i na stablu su se pojavljivali lišće i cvijeće. To je, recimo, jedno čudo koje je Đudita direktno doživjela. Drugo, koje je isto tako apsolutno nevjerojatno, ali opet postoje svjedoci koji su sve to skupa vidjeli, a osim toga i svjedoci u nekom kontekstu koji nije bio pripremljen. Nisu to sad neki ljudi koji su opčinjeni sa tim čudima i tako dalje. Ono, ima puno ljudi koji traže utočište takvim čudima, jer im to treba zbog nekih osobnih tragedija, trauma i tako dalje, pa onda u tim čudima traže nekakav izlaz. Dakle, događa se u jednoj bolnici, jer Gustavo Rol, kao što sam rekao, završio je kliničku biologiju i njegovi kolege liječnici su ga vrlo često zvali da im dođe pomoći, jer je bio izvanredni dijagnostičar. Rol nije griješio. I oni kada su imali neki slučaj gdje nisu mogli uspostaviti neku dobru dijagnozu, onda bi pozvali njega. I dakle, on dolazi u bolnicu, bili valjda proljeće ili ljeto, je prozor je bio otvoren i on dolazi do kreveta ovoga bolesnika, uzima njegov karton i kaže, joj, zaboravio sam naočale. I u tom trenutku zatvori oči i kaže, da, vidim ih gdje su, ostavio sam ih na, ne znam, gdje, nije bitno, na klaviru. Ovako pruži ruku i kroz prozor uđu naočale, stanu na ruku, on ih stavi na oči, nastavi, i kaže, sad možemo to pročitati i napravi naravno dijagnozu. Točno, kao jedan zapravo potreba da se nešto što je potpuno nevjerojatno primijeni za jednu sitnu svakodnevnu potrebu. Spominjali ste i zanimljivu priču vezanu uz knjige i izloge, da, odnosno neku mogućnost, ajmo reći, pogađanja nekih stvari. Da. Ti njegovi eksperimenti, kako ih je on volio zvati, pa ih ja tako volim zvati poštivajući njegovu volju i želju, su se odvijali uvijek na razini nekakve igre, ali opet te igre su bile u funkciji, što je za njega jako bilo bitno, pomaganja ljudima na određeni način. Dakle, to nikada nije smjelo biti, nije želio da to baš onako bude samo egzibicionistički, nego da uvijek ima nekakav smisao od svega toga. Dakle, na ulici su oni nekoliko prijatelja, dođu do izloga jedne knjižare i on njima kaže, ajde, kaže, izaberite dvije knjige, bilo koje iz izloga, i recite mi jedan broj. I oni izaberu, pokažu mu dvije knjige, izaberu broj i kaže, recite mi sad dajte mi broj. On uzme olovku i ovako piše po zraku. Uđu unutra,
uzmu jednu knjigu, otvore je na toj stranici toga broja koju su oni rekli i nađu određenu riječ. Kako počinje? To je nekad bila jedna riječ, nekad je to bila fraza. Onda uzmu drugu knjigu koju su izabrali, otvore je na toj istoj stranici i na toj istoj stranici je olovkom napisana ta fraza. Dakle, to što je on radio, to je bilo apsolutno, doslovce, ludilo za sve ljude koji su bili prisutni. Ono što je bitno isto tako znati, možda to su sve bili, ne sve, ali uglavnom, su to bili izuzetno značajni ljudi. Naprimjer, on je bio veliki prijatelj Federica Fellinija. Za Federica Fellinija znamo svi, veliki italijanski redatelj i tako dalje. Isto tako imao je jako puno prijateljstava iz visokih torinskih krugova. Tako da ti svjedoci su, prije svega, nitko se ne bi suđivao takve svjedoke praviti budalama sa nekakvim jeftinim iluzionističkim trikovima i svi su se prema tome odnosili sa ogromnim poštovanjem. Prije svega zato što je on uvijek nastojao da uvjeti u kojima on to radi da budu apsolutno sigurni, odnosno da nitko ne može niti posumnjati na neku vrstu iluzionizma. Dobro, evo sada ćemo pogledati još jedan dijelić intervjua koji je snimio Nikola Dupar, onda se opet vraćamo na razgovor. Molti degli episodi della vita di Rol, molte delle cose meravigliose che lui ha messo in moto erano dello stesso tipo, della stessa natura di quelli provocati da Elena Blavatsky nel 1800. Come quando Elena Blavatsky fa arrivare una pioggia di fiori su delle persone presenti. E poi è arrivato un inglese che non ha assistito a questo fenomeno ed era scettico e dice ma... Sì, tutti qui mi dicono che i fiori sono piovuti, ma chi lo sa se era poi vero. E Elena Blavatsky gli fa, quali sono i fiori che preferisce? Le fa le rose. E nel suo taschino è arrivato un bocciolo di rosa. Ma le stesse cose se le faceva Rol. Quindi l'origine di questo potere è comune. Semplicemente noi non l'abbiamo, non siamo ancora in grado di decodificarla. Probabilmente non siamo ancora pronti. Allora, questo quadro fu dipinto in seduta dallo spirito intelligente di Ravier. Era una sera d'autunno di molti anni fa, credo nel 78, e comunque l'episodio è descritto in molti libri che parlano di Rol. C'erano almeno 4 gruppi familiari diversi e a un certo punto Rol disse che cercava di mettersi in contatto con lo spirito intelligente di Ravier. Chiese a ognuno di noi quale fosse l'argomento preferito e alla fine l'argomento trattato era la natura, ognuno di noi espresse un soggetto, e alcuni la primavera, altri l'estate e io l'autunno. Dopo un po' Rol fece spegnere praticamente le luci, c'era una luce debole che proveniva dal camino e forse una piccola luce soffusa, non ricordo. Nel giro di un quarto d'ora l'operazione non guardai, mentre altri individui presenti alla seduta dissero di aver intravisto come una figura che poteva ricordare il pittore, quantomeno per come era vestito, capelli lunghi, mantella da pittore, eccetera. Io francamente non cercai assolutamente di guardare. Quindi, finita la seduta, si accesero le luci e su questo compensato comparvero 4 soggetti che erano appunto la primavera, l'estate, l'autunno e l'inverno. Il dottor Rollo firmò ognuna di queste e lo fece poi incorniciare e regalò ad ognuno dei presenti il soggetto che avevano espressamente richiesto e a me toccò appunto quello dell'autunno. Un giorno ero seduta dove c'è la signorina adesso ed ero nei guai perché non avevo soldi, dovevo pagare gli stipendi, dovevo pagare tante altre cose, non avevo il becco di un quattrino. E allora ho messo le mani sulla scrivania dicendo ma porca miseria, dici che mi vuoi bene, che mi aiuti, però adesso chi mi toglie da questa situazione? Mi alzo e faccio per uscire. Sono arrivata lì e ho sentito prepotente il bisogno di tornare indietro e di guardare il quadro. E ho visto l'albero che prima non c'era. E dico, sono proprio andata, vedo le cose che non c'erano, le traveggole. E chiamo la signorina, quella che lei ha visto prima, e dico, Chicca, venga qui, anche lei come entra, guarda e fa, oh basta,
c'è una pianta lì, e dico allora torni pure indietro, non ho le traveggole, è giusta la mia. In quel momento suona il telefono e era lui che mi diceva: invece di lamentarti tanto, rimboccati le mani che lavora. Pa eto, rekli ste da je rol ta čuda koja bi smo mi tako nazvali ili parapsihološki fenomen zvao mogućnostima, implicirajući da to zapravo i drugi ljudi mogu, da se to čak može i naučiti i tako dalje. Pa kako se on o njima očitovo? Što on o njima mislio? Na koji način su uopće nastajale iz njegove perspektive? Pa, rol je kao 22-godišnja, ako se ne varam, on jednoga dana šetajući ulicom u izlogu je vidio špil karata. I onda je rekao, pa zašto ne bi bilo moguće pogoditi koje su to karte? Jel? Da, otkrivajući, jer je špil da pogađa karte. I to je postalo na neki način neka njegova obsesija. I on je vježbao neke 2 godine. 27.7.1927. Lako je zapamtiti datum, pa sam ga zapamtio. I je on uspio pogoditi svih 52 karte. Dakle, uspio ih je sve pogoditi. I u tom trenutku on kaže, otkrio sam strašan zakon koji povezuje zelenu boju, muzičku kvintu i temperaturu. Nakon toga je nekih, i rekao je, osjećam se užasno, i nakon toga je nekih godinu dana bio teško bolestan. Dakle, on je došao do neke spoznaje koja je od njega zapravo napravila na njega jedan izuzetno snažan negativan efekat. A prije toga nije pokazivo takve čuda, to je bio trenutak preloma. Ne, to je bio prelom. Dakle, to je bila njegova odluka da pokuša nešto napraviti. To što je on napravio, valjda imao nekakvu intuiciju. Jer obično do takvih stvari, ako želimo vjerovati da postoje neki majstori koji su u stanju raditi takve čudesne stvari, oni su obično prolazili kroz procese takozvanih inicijacija. Dakle, imali su nekoga svoga učitelja koji ih je vodio postepeno kroz to. Jel? I onda kroz tu postepenost onda obično oni ne bi imali probleme. Ljudi koji su došli intuitivno prebrzo u takve mogućnosti su vrlo često imali jako, jako velike probleme. Katarzični neki problemi. Kako je, spominjali ste prije da je koristio uvjete da se ne može govoriti o iluzionizmu, ali naravno u povijesti parapsihologije od uvijek je prva ideja, ili da ne kažem optužba za bilo koga bila iluzionist. Jer naravno iluzionisti uspješno to isto rade, ne smatrajući da su to čuda, nego smatrajući da to je jednostavno vještina iluzije. Pa, je li on imao kontakata sa iluzionistima? Nije, je. Često puta su to uvijek to prelomna pitanja. Je. On nije bio jako poznat za svoga života jer je želio izbjegavati redove ispred svojih vrata, jer naravno da je široka javnost znala za njega i o svemu tome, onda bi to bilo ludilo. Oni bi želi da bude nekakav guru, da bude nekakav vođa. On se užasavao svega toga. Ali je pristajao, recimo. On je imao kontakte sa 5 poznatih talijanskih iluzionista. I oni su bili kod njega i on je to demonstrirao. I oni, naravno, pošto jesu iluzionisti, oni su ga pokušavali dovesti u nepriliku jer znali su kako to funkcionira. I njegovi eksperimenti su uvijek funkcionirali bez obzira koliko su oni željeli na neki način kroz igru obstruirati, uloviti ga, otkriti ga. Jer. Tako da njegovi ti eksperimenti su se odvijali ne samo kod njega kući, nego su se odvijali i u kućama njegovih prijatelja. Jer nije želio da to bude u kontroliranim uvjetima. Jer iluzionisti znamo kako funkcionira. Sve namjeste prije i onda... Tako je, namjeste prije i onda je to. On je uvijek sebe dovodio, pod navodnicima, u ono što bi bila neprilika za iluzioniste. Zbog čega je toliko često koristio karte? Što su njemu karte predstavljale? Da, to je jedan od razloga zašto neki ljudi koji imaju potrebe sve okvalificirati kao iluzionizam, oni su smatrali da upravo to što on koristi karte, da je to znak da je on iluzionista. Iluzionisti vrlo često koriste špilove karata. Međutim, njemu su karte bile samo način kako će na nasumičan način doći do brojeva. To je bio jedini razlog. Dakle, kako će odrediti nekakav broj špil karata. Osim što se igrao i sa kartama. Dobro, sada ćemo opet malo se vratiti u neke od snimljenih intervjua u Italiji, pa ćemo se dalje opet družiti u studiju. Na Voltaru da sera, saranno state le 10, io ho una mania degli orecchini grossi e ho telefonato e l'orecchino mi dà fastidio, me lo sono tolto, istintivamente mi sono tolta l'altro e l'ho messo sulla scrivania.
Poi ho parlato, ho finito la conversazione, c'era mio marito, mia figlia, un suo amico, erano seduti. Poi era ora di andare a dormire, ho cercato gli orecchini per ritirarli. Gli orecchini non c'erano. Dico a mia figlia, mi hai preso gli orecchini? Cioè, figurati, non mi sono mossa di qua. Nessuno aveva toccato i miei orecchini non c'erano più. Apro il cassetto, guardo nel cassetto, fatto ballare tutto quello che c'era dentro, impossibile trovare gli orecchini. In un certo momento mi è venuto un lampo e dico, Gustavo, le telefono e dico niente, volevo dirle, ma dove me li hai messi? Mi fa, cercavi gli orecchini? E dico, sì, ma guarda nel cassetto. Apro, tutti e due messi lì. Rol ha fatto molte cose meravigliose nella sua vita, cose straordinarie. Lui era in grado di interferire con le leggi della materia, di sospendere, di modificare le leggi della materia. Lui era in grado di trarre dallo stato di invisibilità allo stato di visibilità degli oggetti. Per chi non conosce la procedura che c'è dietro, parla di apporti, come accade talvolta nelle sedute spiritiche, di apporti o di materializzazioni o smaterializzazioni. A me piace questo termine, trarre dallo stato di invisibilità. Lo faceva molto spesso. Il dottor Gaito mi ha raccontato come una volta, durante una serata a casa di Rol, è precipitato sul tavolo un antico libro, un libro del 1500, si è materializzato. Un antichissimo libro di medicina. Questo libro apparteneva a un antenato del dottor Gaito, medico, in qualche modo di cui noi non conosciamo la legge fisica. In qualche modo Rol è riuscito a andare nel passato, a vedere questo oggetto, a entrare in contatto con questo antenato di Gaito e fare in modo che questo oggetto fosse tratto dallo stato di invisibilità e riportato all'ultimo discendente di Gaito. Anzi, io so di una persona che era la moglie di un assessore e io con il mio lavoro avevo bisogno di questo assessore e questa un giorno mi telefona e mi dice «Ah, carissima, so che lei è tanto amica del dottor Rol, io vorrei conoscerlo, se la portavo». E io ho detto, io chiedo al dottore se la riceve, perché non è che io possa prendere uno, lo porto là e così. E lui mi ha guardata un po' e poi mi fa, ma portala. Di lì ho capito che girava male, ma mi aveva detto portala, gliel'ho portata. Questa mi manda a prendere con una macchina, con un autista, tutta schierata. Andiamo da Rol. Suono, lui viene ad aprire e guarda questa persona dall'alto al basso. Era tutta in tiro, tutta elegante. E mi gira e mi guarda e mi fa, ma Domenica, dove l'hai trovata sto puttanone? Vi lascio immaginare dove avrei messo la faccia, vorrei non averla avuta. E questa arrabbiatissima gira su due piedi per andarsene via e lui la richiama e le dice signora, senta, non si tinga i capelli con l'enne perché la imbruttiscono ancora, una tintura normale. Io quando ho preso fiato, le dico, ma perché? Dice, quella voleva vedere il mago. Non gliene fregava niente di me come persona. Se è servita di te, il baritono non lo sa neanche che tu l'hai accompagnata qui. Perciò non te ne veniva un utile in nessuna maniera.
Na početku smo rekli kako je zapravo nemoguće jednim imenom definirati taj raspon tih neobičnih događaja pod jednim imenom. Sam Gustavo Rol također je se trudio ne definirati se. Nije volio se povezivati s parapsihologijom, nije se volio povezivati s tim da je mag, da je medij, da je vidjelac. Pa šta je onda on bio i zbog čega je to sve govorio i kako je on uopće te stvari onda vidio? A on je negdje 80. godina, baš toj Juditi, mojoj prijateljici, on je njoj dao zadatak da napiše jednu knjigu i naslov je bio njegov. Gustavo Rol, veliki prethodnik. Jer on je smatrao da te njegove mogućnosti da to može naučiti svatko i smatrao je da će ne tako dalekoj budućnosti znanost to potpuno objasniti, da će takve mogućnosti imati svatko. Dakle, prva njegova definicija je bio veliki prethodnik, dakle, on nije bio mag i tako dalje, on je samo imao sposobnosti za koje smatrao da svak može dobiti. Druga njegova definicija je isto tako duhovita i simpatična, on je sebe zvao ja sam oluk. Ja sam oluk koji skuplja kišu koja pada po krovu. Ali kaže, vaš predmet interesa ne treba biti oluk. Vaš predmet interesa mora biti voda i kako i zašto ona pada na krov. Dakle, to je Gustavo Rol sebe smatrao samo tim, ničim drugim. Imate li još iz širokog raspona tih priča, anegdota, iz povijesti njegovog života, još nekako ovako čudo da malo začinimo, što bi se reklo prije? Pa evo recimo drugi način kako je on isto tako funkcionira. Sad možete zamisliti koja je to razina. Dakle, on osobi, prvoj osobi kaže donesi špil karata, kupi ga i donesi ga zatvorenoga. Drugoj osobi kaže kupi špil karata zatvoreni i donesi ga. I trećoj osobi kaže reci jednu riječ. I sad zapiše se riječ. Od ove mu kaže otvori špil karata, promiješaj ga i otvori kartu. Koji je broj? Druga osoba, otvori špil karata, promiješaj, nasumice, otvori taj špil, koja je karta, koji je to broj. I sada kaže četvrtoj osobi, sa ove ovdje biblioteke, uzmi bilo koju knjigu, izaberi ti, i otvori na stranici koja je suma ova dva broja. I na toj stranici je bila ta riječ prva. Da, nevjerojatno. Da. Je li se on bavio nekada zapravo nekakvim vrstim iscjeljivanja ljudi ili to tako čuvao za neke bliske prijatelje, drage koji su bili u blizini? Jer kao što smo vidjeli, nije htio da, kad bi se to pročulo, naravno ljudi uvijek u očaju dođu na vrata, to bi vjerojatno bilo onda stotine ljudi. Čovjek se naravno ni u šta drugim ne može više ni baviti tada. Kako su bile njegova takva iskustva u tom smjeru, ako sad smo malo pričali možda o telepatiji, pa o telekinezi i slično. A po pitanju iscjeljivanja? Ono što sam malo prije rekao za Juditu, zašto je ona smatrala da se razboljela baš tada i zašto je smatrala da je bila dobro prije toga i nakon kada se Rol oporavio, iako je de facto imala ogroman problem, to nije samo njeno mišljenje, to su opet temeljine na nekim drugim epizodama. To je recimo da bi Rol ponekad na ulici znao zaustaviti nekoga čovjeka kojeg uopće nije poznavao, niti on znao tko je on, niti on poznavao njega i reći mu, čujte, pođite kod liječnika, neka vam pogleda to i to. I ovaj bi pošao kod liječnika i liječnik mu našao da zaista ima problem. Mm-hmm. Tako radio je to. Dobro, spomenuli ste prije onu situaciju sa zelenom bojom, kvintom i nekakvim osjećajem. Na koji način on zapravo smatra da su ta kvinta i taj i boja povezani? Je li ikad zapravo rekao što je time htio reći? Ne, zato što on to ni sam nije razumio. On je samo razumio tu povezanost. On je tada, te 27. godine, 1927. godine, otkrio tu povezanost zelene boje, muzičke kvinte i temperature. Zašto? Vi ste glazbenik kao i ja, pa znate što je muzička kvinta, to je CG. A znam i što je zelena boja. A znaš, tako je. Dakle, sad kvinta može biti CG, može biti DA, zavisno. Sad u čemu je tu stvar? Mi kao glazbenici znamo da vibriranje dvije note nije samo suma dvije note. Dvije note zajedno, oni proizvode takozvane harmonike. I sad bi trebalo istražiti, što ja nikada nisam istražio, jesu li ti harmonici isti kod svih kvinti, jel tako, kada radimo transpoziciju, ili su oni tipični za svaku kvintu. To neka bude zadatak od nekog naših gledatelja koji je možda stručniji od nas, pa neka mi to kaže. U svakom slučaju, ta kvinta muzikale, kao što je Judita kaže, ona smatra da je to zapravo bio om.
ali on nije želio se referirati na istočnu kulturu, on je bio puno bliski kršćanstvu i on se želi referirati na tu tradiciju, tako da ona pretpostavlja da je to bila ta interakcija zelene boje, dakle vizualizacija zelene boje, tijekom te vizualizacije osjećanje te frekvencije, specifične frekvencije koja je rezultat muzičke kvinte, i onda je govorio da kada se to dogodi, kada se dogodi ta interakcija boje i frekvencije, da se onda u tijelu razvija određena temperatura koja se osjeća i pod tim uvjetima te mogućnosti, kako ih on nazivaju, se mogu manifestirati. Dobro, pogledamo još jedan isječak, ukupno ih je 5, pa ćemo se opet vratiti razgovoru. Rol era strettamente legato al colore verde, perché diceva che il colore verde, essendo in mezzo ai 7 colori, il colore mediano, racchiudeva in sé le facoltà di tutti quanti gli altri. Questo codice non è riuscito a lasciarci. Quando lui mi ha lasciato questa frase, ho scoperto la tremenda legge che lega il colore verde, la quinta musicale e la temperatura. Lui sapeva che lì dentro c'era la chiave dell'energia. Questa nota di cui parla Roll è molto simile alla Om. Allora, Roll mi diceva spesso: non cercare di portarmi sulle rive del Gange, lasciami qui sulle rive del Giordano, perché io il Giordano lo conosco bene. Per cui parlare a Roll della Om l'avrebbe anche infastidito. Lo conosceva perfettamente, non che lui non conoscesse. Però lui era molto legato all'ambito cristiano. Probabilmente questa sensazione che lui percepiva dentro, questa vibrazione instaurata dal colore verde che lui richiamava solo alla sua mente, era soltanto un procedimento mentale, del colore verde e della quinta musicale che lui ricordava a memoria da interpolazione tra queste due forze, nasceva questa terza misteriosa forza che gli permetteva di interagire con la materia. Zanimljivo da je Gustavo Roll koristio izraz koji nas nekako čak i povezuje s nekim starim tradicijama. Uvijek se pričalo o nekom svetom duhu. Bez obzira, ne mora biti reći o kršćanstvu, može biti reći o Indijancima, pa su oni imali Manitua kao neki veliki duh. Što god to značilo i bile to slične stvari ili ne. On je također govorio o inteligentnom duhu. Što on zapravo mislio? Sigurno ima neka razmišljanja vezana uz to iz kojih temelja zapravo proizlaze te stvari koje mi smatramo čudima. Mnogi kažu da su čuda zapravo samo onaj dio stvarnosti koji još nismo objasnili. I kodificirali, da. Da, on je bio oko toga dosta jasan. On je smatrao da sve ima svoj duh. On je smatrao da čak i predmeti imaju svoj duh. Ali on je za razliku od ljudskog duha, zapravo duša bi bila utjelovljeni duh. Je li tako? Duh je kada više ne postoji tijelo. Dakle, govorimo o mrtvim ljudima. Inteligentni duh je kada je ta duša kroz to tijelo stekla neko iskustvo, neke sposobnosti i tako dalje. Kao, na primjer, slikari koje on, vidjeli smo u našim prilozima, koje je on uspijevao na neki način pozivati, odnosno taj njihov inteligentni duh. Taj inteligentni duh je, on je govorio da je to nešto kao film. Dakle, inteligentni duh ne može napraviti ništa što već u njegovom filmu nije postojalo. Dakle, film Leonarda da Vincija, dakle, duh Leonarda da Vincija, može proizvesti samo ono što je Leonardo da Vinci u svom životu na neki način ugradio u taj duh. Zato ga je on zvao inteligentni duh. Dakle, to je duh koji se na neki način oplemenio, koji je stekao nekakve sposobnosti, neke kvalitete i u umjetničkom ili bilo kom drugom smislu. Zapravo, tu možemo čak pričati o nekom vidu razmišljanja o sudbini. Kako bi se reklo, Pele ne može postati Dražen Petrović, Dražen Petrović ne može postati Pele, ili tako slično. I to je taj inteligentni duh koji utjelovljuje kvalitete tog određenog čovjeka koji je živio. Zapravo bi onda čovjek na neki način iz toga slijedi trebao pokušati pronaći tu svoju pravu notu, taj njegov vlastiti identitet, šta bi on zapravo bio u životu. Točno. To bi onda bio smisao života. Mm-hmm. Da naš duh postane inteligentni duh, odnosno nakon naše smrti da nešto ostavimo u tom nekom prostoru u kojem vjerojatno su ti inteligentni duhovi su opet dio nečega većega. Evo, konačno smo otkrili smisao života, svi su rekli da je to nešto jako teško kao pitanje koje traje tisuće godina. Riješeno. Biće zabilježena ova epizoda na rubu znanosti. Dobro, sad smo onda gotovi. A dobro, smisao života smo riješili. Što mislite, što bi Roll danas rekao da je živ, kako bi smatrao da bi ga se trebalo sjećati? Je li on zapravo vidio svoju izuzetnost? Kako se odnosi prema tom, kako bi se danas odnosio?
Ma Roli je, on je očajnički želio komunicirati sa znanošću. S jedne strane, znanstvenici su ga kontaktirali da ispitaju te njegove mogućnosti. Međutim, on na to nije pristajao zato što su oni diktirali svoje uvjete. A on je inzistirao da pod njihovim uvjetima od njih ne može ništa naučiti i oni ništa ne mogu razumjeti. To bi bilo otprilike kao da vi sad ste instruktor plivanja i od vas ljudi traže da ih naučite plivati na cesti. A vi uporno kažete, oprostite, ali ne možemo to napraviti na cesti, moramo poći na bazen, na more, na jezero ili čak u neki potok, ajde barem potok, barem da mi se smočite. Jeli? Mm-hmm. Tako da on nije uspio dobiti, on je tražio, on je recimo kontaktirao najvećeg tadašnjeg talijanskog fizičara i nije pristajao. On je tražio da mu daju asistenta koji će boraviti s njime, koji će ga promatrati i analizirati, ali na način da mu Rol objasni što treba analizirati. Zapravo Rolov problem je problem općenito znanosti, recimo jedan dobar primjer je psihologija, jeli, koja u svom imenu ima nešto što zapravo isključuje iz psihološke... Psihologija znači znanost o duši. O duši, tako, psike, grčki, duše. A duše kao nema, to onda... To je taj problem koji znanost ima, odnosno znanost očito za sada, jeli, još uvijek ne uključuje taj element kojega mi možemo definirati kao duhovni ili ne znam kako bi ga mogli definirati. A svakako je nematerijalan po naravi. Svakako je nematerijalan. I zato to nije bilo moguće. On bi i dan danas bio očajan, ali njegova poruka koja je jako bitna je ta da to nije bilo njegov dar, da on nije nikakav guru, da nije nikakav mag i tako dalje, da su to mogućnosti koje svatko od nas može imati u određenim uvjetima. Dobro, i pogledamo sada i zadnji dijelić od zbirke materijala koje je Nicola Duper snimio snimajući svoj dokumentarni film o Gustavu Rolu. Se Rol fosse vivo, continuerebbe a dire quello che ha già detto, il tradimento della scienza nei suoi confronti. Perché Rol ha disperatamente cercato un contatto con gli scienziati, perché gli scienziati gli dessero un collaboratore, uno scienziato che studiasse il suo modo di fare. E invece Rol è stato mortalmente ferito dal rifiuto di Tullio Regge. Tullio Regge era il massimo della sua epoca. Tullio Regge poteva dargli delle risposte scientifiche, poteva mettergli accanto un collaboratore, e Tullio Regge ha detto dovrebbe farsi esaminare da un prestidigitatore. Se una persona fa dei trucchi, non chiede certo alla scienza venite a esaminare quello che faccio. Perché Rol sapeva di avere delle possibilità, sapeva di essere a conoscenza di leggi che permettono alla materia di aggregarsi o disaggregarsi con un procedimento puramente mentale. Mi piacerebbe che la gente lo ricordasse non come il grande Rol, il Rol che faceva delle cose strane. Il Rol persona comune che metteva a disposizione delle altre persone queste sue doti particolari per aiutarli. Pa, kako to da je Rol zapravo postao poznat nakon smrti? Jasno da je očito se malo držao ispod radara, ali također postoje mnogobrojni primjeri ljudi koji nikad nisu postali poznati. Ovdje je očito nekako priča zaživjela, širila, možda je čak fascinirao dovoljan broj ljudi. Ali kako god da bilo, eto, neobično je da je dosta dugo živio, a da je zapravo poznatost i slavu i svoje mjesto u bilješkama, u enciklopedijama zaslužio tek nakon smrti. Da, Rol je umro 94. Dakle, imao je 91. godinu. To je bio njegov jasan nalog njegovim prijateljima, koji su bili naravno novinari, kao što je bila Judita i pisci i tako dalje. On njima jasno rekao, govorite o meni nakon moje smrti. Jer on je znao šta će mu se dogoditi. I to je frustracija mnogih ljudi, puno manje značajnih od njega, koji su u tom nekakvom domeni nekih misterija i tako dalje, koji se izmaknu kada vide da to postane tema za ljude koji su frustrirani, koji su opterećeni i tako dalje. Oni ne žele ulaziti u to. Oni smatruju da bi mu se to dogodilo da je... Pa sigurno bi, da. Pa ljudi traže gurua. Uh-huh. To je uvijek tako. Ljudi traže vođu, ljudi traže transfer odgovornosti. Uh-huh. Zato njima treba i de facto guru i to je Rol kao mudar čovjek. A idealan guru je onaj koji radi čuda.
Da, tako je. Tako da on to nije želio, to je bilo njegov jasni nalog, govorite o meni nakon moje smrti. I to se dogodilo. Veći dio knjiga, veliki dio njegovih knjiga je izašao upravo nakon njegove smrti. Da, jer to je zapravo nevjerojatno s obzirom da doživio 91 godinu, da. To se moglo napraviti i bilo to puno slučajeva i dok ima 80-ih svojih, 70-ih, 60-ih, znači pričamo o skoro cijelom stoljeću djelovanja. Što mislite, u čemu je zapravo smisao postojanja takvih ljudi? Nije on jedini na svijetu. U čemu je zapravo smisao bavljenja uopće takvim misterijama? Eto, vi imate tu znatiželju u sebi, mnogi je imaju. Međutim, je li to sve što tu postoji? Pa, čemu je zapravo smisao postojanja tih ljudi? Samo da fasciniraju druge, da. Ili možda da im pokažu što se sve može, ili neki treći razlog. Da. Pa ne znam, recimo, ja osobno, mene su misterije uvijek zanimale zato što su mi nudile jednu drugu dimenziju postojanja. I to je bila nekako ta dimenzija postojanja koja je na nekakav način opravdavala ovaj materijalni dio koji mnogi ljudi smatraju kao onako, kako bi to rekao, banalnim i... Ono, ne mogu sebe naći u tom nekakvom skupljanju, u tom nekakvom materijalizmu i tako dalje, dok kada otkriješ taj nekakav dio koji je misteri, koji ti daje neku dimenziju koja je nepoznata, koja je neistražena, u kojem se nalaziš u jednom prostoru čuđenja stalnoga, to onda počinje davati smisao ovom materijalnom. Jeli? Tako da zapravo mislim da ja i ljudi slični meni u duhovnosti nalaze nekakvu inspiraciju za ovaj materijalni svijet. I taj materijalni svijet pokušavamo obogatiti sa tom inspiracijom koju dobijemo u toj nekakoj, nazovimo jednim imenom, duhovnošću, i to prenesemo u materijalni svijet, pa onda iz materijalnog svijeta opet to nekako iskustvo ili češće frustraciju prenosiš u taj duhovni dio, pa ga na takav način pokušavaš opravdati ili ga smatrati nekom lekcijom koju si trebao naučiti, i tu se događa kao nekakav metronom koji stalno prelazi stanja duha u stanje materije, i to je recimo meni dalo jedno jako veliko zadovoljstvo u životu. Jako se dobro zbog toga osjećam, i oni ljudi koji su meni slični isto tako. Zapravo tu čak dolazi do nekakvog osjećaja povezanosti malo veće od one do kojeg dolazi ako samo smatrate da se svijet sastoji od materijalnih predmeta koji su odvojeni. Točno. I kroz cijelu povijest, duga je to priča i popis tih ljudi u narednih 1500 godina, 2000 zapisanih, ali pojavljuju se ljudi koji rade ono što zovemo čudima. Tako je. Ako sve ima smisao, mora bi da i postojanje takvih ljudi ima neki smisao. Pa da ne pričamo o Indiji i drugdje gdje su bili oni velikani. Pa oni su prije svega inspiracija. Dakle, to su ti ljudi koji ti kažu, hej, ima još nešto. Nije sve ovo, ima još nešto. To je, dakle, inspiracija. A onda su oni isto tako možda i ponekad i praktičari, pa ćete takvi ljudi odvesti na nekakav trag nekih tehnika, recimo kao što isto se meni dogodilo sa Živoradom Mihajlovićem Slavinskim, koji ga si imao priliku upoznati prije nekih skoro 20 godina, nažalost umro je nedavno, i postali smo prijatelji, on mi isto strahovito puno toga naučio. Tako da sam čak i onda prakticirao neke stvari koje su tehnike i koje su strahovito konkretne, koje pomažu u svakodnevnom životu, i to je taj dio koji je za mene fascinantan. Odnosno, napokon sam u misteriju našao nekakav smisao. Jer ja sam se uvijek pitao, kad bi istraživao nekakav misterij ili kada mi ljudi pričali, kada se nalazi na tim mjestima gdje se to događa, sam uvijek govorio, ok, super, divno, zanimljivo, ali šta da ja radim s tim? To je bilo uvijek moje pitanje. A ovdje sam našao kod Slavinskoga i kod Rola sam našao konkretno ja što ja to mislim da trebam raditi. Da, da. Najvjerojatnije bi pravi odgovor bio ništa. I to je odgovor. Da, i jest. U svakom slučaju, Nikola, hvala na konciznom razgovoru, hvala također na materijalima za film za koji se nadam da ćete ga možda jednog dana usred ove gužve života koja uvijek ima neke svoje prioritete i završiti kao cjelinu, da pa će ljudi moći vidjeti sve ovo drugo što nije stalo danas. I do neke sljedeće prilike kojih će biti. Doviđenja. Hvala. Evo, hvala vama na pažnji. Neobične moći uma, nazovemo ih to tako, prikazane na toliko puno mjesta do sada, od kojih naravno Gustavo Adolfo Rol jedan značajan primjer, svakako podsjećaju povremeno da svijet oko nas nije niti izbliza potpuno shvaćeno mjesto, kako smo inače naučeni razmišljati. I moguće je da se darovi intuicije kriju u svima nama, u nekom više, u nekom manje, no ono najvažnije jest da one ukazuju da postoji nekakva međupovezanost bića koja možda ponekad može preskakati i vrijeme i prostor, svakako ljudska ograničenja. Što se današnjeg vremena tiče, tu nema preskakanja. Vrijeme je za laku noć.